Allahu moj, očisti me u ovom danu od niskosti i učini me strpljivim u njemu na tvoje odredbe i pospješi me na bogobojaznost i druženje sa dobrima. Tako ti tvoje pomoći, o svjetlosti očiju nemoćnika. Rekao je Allahu poslanik Muhammed sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Rekao je Allah subhanallahi wa ta'ala. Ko nije zadovoljan mojim određenjem i ko ne vjeruje u moju sudbinu, pa neka traži drugog Boga.